Sve oči sveta trenutno su uprte u nuklearnu elektranu Zaporožje u Ukrajini, jer u slučaju eksplozije katastrofa bi navodno zahvatila cijelu Evropu. Rusija navodi da Ukrajina planira u narednim danima da izvede napad na nuklearnu elektranu Zaporožje, uz to da ukrajinska strana planira da okrivi Rusiju za to. Prema rečima vojnih stručnjaka, u toku je propagandni rat jer se i dalje ne zna ko bombarduje oblast oko te nuklearne elektrane. Naučnici ukrajinskog Hidrometeorološkog instituta su objavili juče simulaciju širenja otrovnih čestica u slučaju eksplozije i prema rezultatima te simulacije otrovni oblak bi prekrio skoro celu Evropu, uključujući i Srbiju. Američki State Department navodi da Rusija navodno zanemaruje pitanje nuklearne bezbednosti i primjenjuje nasilje prema svim zaposlenim u nuklearnoj elektrani. Ruska ambasada u Sjedinjenim Američkim Državama to demantuje, tvrdeći da Vašington otvorenim lažima o situaciji oko nuklearne elektrane Zaporožje guraju ukrajinske snage u realizaciju zločinačkih zamisli usled kojih preti tehnogena katastrofa sa čijim će se posljedicama Evropa nositi dugi niz decenija. Ukrajinska državna nuklearna agencija Energoatom saopštila je da ruske snage planiraju da isključe funkcionalne energetske blokove u Zaporožju i time ih isključe iz ukrajinske električne mreže. Energoatom je u današnjem saopštenju naveo da vjeruje da Rusija, koja kontroliše tu nuklearku u južnoj Ukrajini, tamo priprema provokaciju velikih razmjera. Brojni strani mediji prenose da je od jutros navodno zabeleženo kretanje velikog broja ruskih vozila oko nuklearne elektrane Zaporožje. Ruska vojska trenutno traži dobavljače goriva za dizelske generatore koje bi trebalo da budu uključeni nakon što se pogonske jedinice zatvore u nedostatku spoljnog napajanja za sistem hlađenja nuklearnog goriva, stoji u saopštenju Energoatoma.